Evo, 6 sati je, pa možemo lagano i krenuti. Dozvolite mi prije svega evo, da vas od srca srdačno pozdravim. Sve vas, drage prijatelje, kulture, baštine, našeg muzeja i drage tragače vlastitog identiteta, obiteljskog identiteta i naravno identiteta našeg grada, odnosno naše zajednice. Pozdravljam vas od srca, drago mi je evo da je naša pročelnica s nama, gospođa Maja Petrović, jer imamo evo silnih planova vezano i za Grgurevo, koje je naravno navezano za ovu našu temu, a to su vinogradi. Srdačan pozdrav vama, hvala vam što ste došli u ovako velikom broju, ali i svima onima koji će nas za koji dan, zahvaljujući našem dragom kolegi Borisu Knezu, koji si doista daje truda da u postprodukciji ovaj naš snimak dotjera do perfekcije, gledati na našem YouTube kanalu Gradskog muzeja Požega, odnosno mrežnoj stranici Kluba čitatelja vlastite prošlosti. Svima vam od srca doista želim da se ugodno osjećate i lijepo provedete, nadam se, u nekakvim gabaritima od sat vremena. Želim se zahvaliti i našem dragom kazalištu na ovom prostoru, prije svega i ravnateljici, ali i dečkima iz tehnike, obzirom da su njihovi termini prepunjeni, a mi još uvijek nemamo još malo evo, svog prostora. Doista nam puno znači ovo njihovo gostoprimstvo. A sad već kad se zahvaljujemo, ja sam dužna spomenuti i 33 obitelji iz čijih smo zbirki koristili ove fotografije. Moram napomenuti da smo onako u prvoj nekakvoj rundi izabrali 600-njak fotografija na temu, dakle iz naše baze podataka Kluba čitatelja, vaših obiteljskih, ali se ovoga, onda smo se nekako sveli, pokušali svesti na 200, evo sad trenutno 197 fotografija u kojima ćete uživati. Dakle, iz obitelji Diklić, Damira Ronka, govorim, dakle, redoslijedom kako se pojavljuju Rajke i Branka Martinčića, Nede Domačinović, Mirni Hrvoja Filipovića, Vlade Čepelaka, Tomislava Vincijanovića, Mirka Čepelaka, Scarlett Devčić, Blanke Margetić, Marije Matoković, Marije i Željka Kindla, Jasne Jurketić, Gordane i Zdravka Krakara, Krešimira Mihalja, Željka Mačeka, Ljubice Bouček, Katice Pavelić, Ivane Tancoš, Josipa Horvata, Ivica Janovića, Mire Dvoraček, Krešimira Milinkovića, Vesne Krmar, Željka Hiršmana, Kazimira Baloga, Marcele Kir, Blanke Zarić, Davora Ula, Sofije i Franje Juzanović, Suzane Jeleć, Jadranke Kuntić i Melite Grgić. Evo, tema je, kao što ste ovoga pročitali na našim plakatima, nedavno završena berba, odnosno vinogradi. Znam da možda smo vam već i naporni s tom temom, jer ona se lagano, ne bez razloga, provlači kroz mnoge naše teme i kroz šetnje koje smo imali i druženja o kojima smo razgovarali. A evo, sad je došlo vrijeme da se i vidjet ćete koliko zapravo po tema ima i koliko zaslužuje zapravo ova tema još prije i sastanaka. Ali evo, mi smo pokušali svesti u ovu jednu. Zapravo, vinogradi su dio grada. Požeški vinogradi, znači grad je uronio, odnosno navezao se, nastao je na tim obroncima Požeške gore, koji su očito oduvijek bili, dakle, plodno tlo za uzgoj vinove loze. Filip Potrebica kaže da je početkom 18. stoljeća, dakle nekoliko desetaka poslije istjerivanja Osmanlija, od 160 obitelji, 122 su imale vinograde. Dakle, doista, ovo što smo malo prije spomenuli, tko god je želio se osjećati Požežaninom, osjećati se, dakle, građaninom ovoga grada, imao je vinograd. Dakle, vinogradi su naprosto snažan identitet ovoga grada. Zašto je to nekada bilo tako? Zašto želimo da to ponovo bude u većoj mjeri možda nego što je danas? Idemo otkriti evo kroz ove predivne fotografije. Na ovoj prvoj fotografiji evo vidimo gospodina Mirka Kraljevića, požeškog apotekara, u lakir, odnosno uglancanim fino cipelama, na vrhu ovoga svog kapavca, na vrhu, dakle, svog vinograda,
gdje s dalekozorom gleda Požegu. Dakle, iz Požeških vinograda pogled puca ne samo na cijeli grad, s lijeve i s desne strane, možete ga obuhvatiti pogledom, nego preko cijele prekrasne Požeške naše kotline, skroz tamo do svih ovih gora, osim dilja koje se ne vidi. Dakle, možete za lijepog vremena doista puno toga ovoga vidjeti. Kao što se vidi na ovoj prekrasnoj fotografiji, dakle, sve razglednice koje zateknemo u vašim zbirkama, a nisu napisane, imaju za nas status fotografije. Mnoge fotografije, kao što je ova gospodina Damira Ronka, pokazuju, u prvom planu su vinogradi, pokazuju da su se sve panorame zapravo slikale i snimale upravo iz Požeških vinograda. I pokazuju koliko su zapravo vinogradi i pejzažno, dakle, hortikulturno dio grada. Jednako tako, evo, iz vinograda Kirovih, direktno pogled na Požeški trg i tamo prema spoju Psunja i Papuka, pa onda ova prekrasna fotografija iz obitelji 40. godina, iz obitelji Martinčić, gdje vidimo ovoga, i evo, i sinagogu još uvijek na životu, ali vidimo zapravo ovoga jedan lijepi dio grada iz njihovog vinograda. I naravno, nezaboravni, i vidjet ćemo često ponavljajući motiv naše ovoga središta grada, dakle ovog srca grada, ovog našeg prekrasnog srednjovjekovnog trga sa svim ovim zvonicima, upravo je sa čuvenog Sokolovca, gdje su bili fratarski vinogradi i naravno brojnih drugih Požežana. Evo jedan pogled na onu stranu prema izlazu iz Požege, odnosno evo vidimo ovdje ove ulice Frankopansku tek u razvoju. Dakle, prema Drškovcima vinogradi, a ova prekrasna fotografija Grizbahova iz zbirke naših Filipovića, koji su imali knjižaru i tiskaru, pa su ga angažirali vjerojatno za fotografiranje razglednica Požeških, pokazuje koliko je divan pogled iz grada bio prema vinogradima. Pa ovdje vidite ovoga šarmantno uređen ovaj vrh koji je sad, evo, nažalost, zarastao sa ta tri hrasta. Prekrasan Sokolovac i ove, naravno, kolibe koje ćemo poslije malo podrobnije vidjeti. Naravno, većinu zapravo te južne strane Sokolovca prekrivenu vinogradima. Naravno, sad moram poseći za ovim udžbenikom o Požegi koji bi doista svi trebali imati ovoga, i svi đaci pročitati i svi mi dobro iščitati, jer tako se bilda identitet. Matko Peć, koji je obišao cijelu Europu uzduž i popreko o Požegi, je svojoj rodnoj takvu utemeljenu etidu napisao, takvu snažnu ovoga priču uspoređujući sa svim mogućim i nemogućim gradovima evropskim, da doista se morate osjećati ponosnim kad ju pročitate. Ja bih samo htjela reći, odnosno jednu rečenicu njegovu citirati, da su, kao što vidite, vinogradi bili dio vrta. Znači, samo gore na brijegovima, odmah iza bašće i u dvorištu ovoga dizali su se ti vinogradi. Dakle, dio grada su bili. I kaže Matko Peć, koji je, znači, obišao cijelu Europu, rijetko u kojem gradu, kao Požegi, vinograd se diže odmah iza dvorišta kuće, te se pred prag kotrljaju s prezrelim bobicama grožđa, zečevi u ljubavnoj igri, strahom sklupčan jež. Predivna slika na koju se uvijek moramo ovoga naježiti, s tim osjećajem, kao što vidimo, evo ovdje u Sokolovoj ulici je doista bilo tako i u ovoj preko puta. Sad ćemo vidjeti na sljedećoj, dakle, ovo su fotografije obitelji Diklić, kako je vinograd odmah iznad kuće. Znači, pogled iz vinograda, Kraljevićevi su posebno imali, još i dan danas imaju tu parcelu, dakle, prema Svetom Vidu. Požegu možete doista sagledati sa svih strana, kao što se vidi na ovim fotografijama. To je sve iz njihovog vinograda, znači pogled 70. godina na 60. na izgradnju onog tamo dijela gdje je bila
gdje su bili Baščaluci i mogli bismo zaključiti da vas je vinograd pratio od početka života, dakle od rođenja, kad su nazdravljali vašem rođenju obilno s požeškim vinom, pa do smrti. Evo, jedan mladi vinograd pratio vas je ako ste bili, ako ste koga zakapali, ovo iz obitelji Čepelak, znači na Elizabetinom groblju. Vinogradi su se nekada, doista je svatko želio imati vinograd na Požeškoj gori, odnosno na ovim lokacijama Sokolovac, Veliki Kamen. I onda su često putovali iz ruke u ruku. Znači, kad je netko ostario pa je prodavao, netko je već napikirao, ja bi rado tamo imao. I dakle, mijenjali su se vlasnici. Ali kod mnogih vinogradara je doista vinograd išao obiteljski i evo, zahvaljujući tim obiteljima imamo generacijski niz fotografija, išao iz ruke, odnosno išao je generacijski u obitelji. Tako ovdje vidimo Mirka Kraljevića, koji je, dakle, apotekara, koji je svoj vinograd inače kupio od apotekara Čilaga, 28. čini mi se, i njegovog sina Miroslava, dakle naše doktorice Diklić brata. Evo, tu je s ocem, tu je s majkom, dakle, taj život i odrastanje u vinogradu i na kraju, evo, nakon 15 godina, na tom istom mjestu zapravo zatičete mladog čovjeka koji dalje dio tog vinograda. To je onako baš jedna lijepa paralela. Ali da su vinogradi, 11 mjeseci u godini, osim onog mjeseca na kojeg ćemo se vratiti kad nitko nije smio u vinograde, bili produžene ulice grada, da se preko njih španciralo, i mladi zaljubljeni parovi, da se dolazilo kontemplirati. Ono je bilo Tomislava Vincijanovića, ovo je ovoga Čepelakovih. Cijeli niz fotografija smo dobili naše drage Scarlett Devčić, koju ovim putem u Barceloni pozdravljamo. Dakle, ona je iz obitelji Vučetić, odnosno Barišić. A Barišićevi su jedni od prvih, zajedno s Martinčićevima, dakle Primoraca, koji su odmah se uhvatili, dakle, života u vinogradu, odnosno vinogradarskog posla. On je, što više, njen otac, dakle Danice Barišić, je na Sokolovcu kraj Kojdla imao, dakle, samo živio od tog vinograda i zahvaljujući tom vinogradu, dakle, on je mogao svoju kćer opremiti, koja se udala za plemenitog, dakle, vojno lice plemenitog Vučetića iz Osijeka, sa prekrasnom novosagrađenom kućom odmah kraj Zvečeva, dakle, u Zvonimirovoj ulici, s kompletno novim namještajem. Dakle, to je sve mogao, naravno, kao vinogradar, dakle, kao posjednik vinograda. Evo, Danica se penje do njihovog vinograda gore na samom vrhu Sokolovca. Evo, i njen budući suprug i cijelo društvo. Jednako tako, znači, vinogradi su bili popularni mladim ljudima. Prekrasna fotografija naše Dubravke, odnosno iz obitelji Schoenholz. Pa onda dečkima, deranima koji su se, dakle, poslije podneva bilo koje godišnje doba verali po vinogradima, djevojkama koje su šetale starijim grupama ljudi. Ovom Fabijanu, odnosno ovom vinogradu ćemo se još vratiti, ovaj iz obitelji Kindl. A ova je fotografija Kraljevićeva, jer je gospodin Mirko u sredini, ali zapravo je antologijska fotografija. Snimljena je u vinogradu Đure ili Đuke Kuntarića, čuvenog požeškog advokata koji je tiskao i požeške novine i nizom drugih stvari se bavio doista na polju kulture. A ovaj desno raspjevani gospodin je ni manje ni više nego Josip Andrić, koji je upravo u tom vinogradu s pogledom na prekrasnu našu Požegu spjevao preko 500 skladbi posvećenih našem gradu i zahvaljujući njemu je Požega najopjevaniji grad u Hrvatskoj, ako niste znali. Dakle, meni se čini da on u ovom trenutku baš nešto pjevuši u vinogradu. Naravno, roditelji su vodili djeca su odrastala na tim vinogradima, ovo su iz obitelji Kindl, curice.
pa Čepelak, dakle generacije su se povezivale u vinogradima, druženje muško druženje, pa onda žensko druženje, onaj Margetić i ovo su Krakarovi u vinogradarskoj kolibi danas Klarićevoj s pogledom na Komušinu. Pa onda, evo, opet obitelj za stolom, pa kod Mihaljevih, odnosno kod njihovih iz obitelji, vidite koja to prisnost bila u tim vinogradima. Sad kad dođemo na interpretaciju tih vinogradarskih koliba, koliko je zapravo draž upravo u tom stiskanju, odnosno u tom malom prostoru i toj skromnosti koja zapravo drži ljude na okupu. Evo i naše Jurketičke, ali je iz obitelji Jurketić, ali je na fotografiji osim njene mame, zapravo oni su u vinogradu Stjepana Dvoračeka i njegove supruge Ivanke, znači Jagodnjak, pa na ovu stranu preko puta Sokolovca vinograd. Evo opet Klarićev vinograd koji je doista jako puno, u ovo doba je bio Mihaljčićev, jako puno ovoga fešta je proživio, kao i Čepelakov, vinograd Čepelakovih. Vidite koliko se to nedjeljom samo skupljalo ljudi, znači i prijatelja i rodbine i svih oni koje je vinograd zapravo kao takav povezivao. Jednako tako vidimo jako puno ljudi na ovoj prekrasnoj fotografiji gospođe Pavelić, to je iz njenih roditelja, dakle Takačevih. Ovo je vinogradarska koliba, sad ću zastati i reći da bi bilo lijepo kad bismo inzistirali na tom nazivu koliba, dakle ne klijet, jer nam to dolazi sa sjeverozapada. Požižani su oduvijek, bez obzira koje ekskluzivnosti ili skromnosti bile te vinogradarske nastambe, zvali su ih koliba. Dakle, evo, ova vinogradarska koliba je, vidimo, kroz prozor izlazi gospodina Dragutina Nemeta, svima znanog požeškog glazbenika. Evo, i njegovo društvo Veselo, ovdje čak vidimo i vinogradarski ćevap, iako nije, dakle, Grgurevo, jedno od omiljenih slastica koje se baš pripremalo, evo, za ovakva društva. Dakle, iz ove fotografije ćemo tu istu kolibu vidjeti malo bolje i vidjeti zapravo da se radi o vrlo malim gabaritima. Ona je vrlo uredno i napravljena, dakle ima i krov, ima i oluke, riješeni su, dakle, svi sve ono što treba imati jedan čvrsti objekat, pa tako na vrhu brda, ali jedna mala prostorija je zapravo u pitanju, gdje ste vi spremali alat, gdje ste se sklanjali za vrijeme, zajedno sa svojom rabotom, za vrijeme nenadanih oluja ljetnih i gdje ste mogli, evo, uživati ili što bi danas mladi rekli, čilati po ovom lijepoj hladovini ovog prekrasnog malog trijema. Naravno da je najpoznatija požeška koliba, prozvana i kulom, Talerova koliba, odnosno kula, upravo zbog svog oktogonalnog oblika i zato što je ovoga na kat. I drago mi je da je na neki način i moramo prenositi, iako je već, evo, nema 70-80 godina, 50 godina je izgorila. Vidimo, ovo je iz obitelji Krakar, jedna od rijetkih fotografija 50 godina, već je bila u dosta lošem stanju, doista joj nije trebalo puno ovoga, a kad se nije održavala, da plane. Koliko je, trebamo biti ponosni, znači, na tu urbanu legendu o toj čuvenoj Talerovoj kuli, koja je, evo vidimo ovdje na fotografiji iz obitelji Kraljević, ovo je njegov vinograd, dakle, ispod, za one koji ne znaju, ispod, dakle, kapelice Svetog Vida, Talerova, ali htjela sam reći da Vidmar spominje početkom stoljeća u svojim sjećanjima na djetinjstvo za vrijeme čestih manevara Austro-Ugarske vojske, dakle, upravo je komunikacija sa udaljenom velikom, odnosno takozvanim turskim gradom, bila preko Talerove kolibe, dakle, preko cijele Požeške kotline, ona je, evo, i u mirnodovsko doba, jer tako je sagrađena kao kuća za vidikovac i za uživanje obitelji Taler, dakle, ona je služila, evo, i u te svrhe.
Ali ono što bih voljela da posvijestim, ovu smo fotografiju već i gledali, original se nalazi kod gospođe Ivane Tancoš, a riječ je o kući nekadašnjoj, dakle, gospodina Bernarda Tancoša. Imamo sreću da, evo, foto Ivo je ovo slikao 60 i neke godine prije nego što će se srušiti, na također jednom posebnom mjestu, jednom sjajnom vidikovcu kojeg su osjetili naši obrtnici kad su podizali simbol naše države, države barjak, dakle onaj čuveni, da su ga stavili na to mjesto, upravo na to mjesto koje je sjajan vidikovac i koje je nekad također imao jednu prekrasnu okruglog tlocrta, dakle ovoga katnicu obitelji Gross, odnosno Polanc, ovoga naše jagode Polanc Messing, koja je također u isto vrijeme kad i Talerova koliba nestala, izgorila. Ono što me unaprijed veseli, da će se među vašim fotografijama pronaći, izroniti samo tako, dakle, ta kula, kao što smo pronašli Talerovu kulu i ta kula, ovoga, odnosno koliba vinogradarska izbliza. Evo, možemo ju još ovdje vidjeti, ovo smo posudili iz našeg povijesnog odjela, našeg Kenfa, dakle, vidimo ju koliko je bila impozantna s jedne i s druge strane. Usput i vidimo kako su obrađena u potpunosti gotovo bila, osim ovog malog sedla, dakle južna strana Sokolovca. A kad smo kod koliba, evo, odakle zapravo generiraju te priče, da sad ne širim ovoga zašto i kako, u kojem dijelu Hrvatske, zapravo od prirodnog materijala jedna sasvim mala, obična, okrugla nastamba početkom stoljeća, kad je ovo slikano, nisu se znači ni zaključavale, nikome nije trebao tuđi alat ovoga i dobro je poslužila za sve ono što je trebala poslužiti. Ovo nam je inače fantastična fotografija iz obitelji Grujić, odnosno Šimunović, gdje vidimo, dakle, baku gospodina Grujića u mladom vinogradu. Sad moram napraviti malu digresiju s tih naših koliba. Dakle, početkom, krajem 19. i početkom 20. godina, samo da posvjestim vama koji ne znate, vinogradi su potpuno poharani. To je bila, dakle, filokserom i svim ovim boleštinama koje su bile uvežene zaraženom lozom iz Amerike, pa se to širilo Europom dok nije došlo do Požege. Stručnjaci su, to su cijele drame bile u glasniku Požeške županije, špricajte, prskajte, štrcajte, spašavajte vinograde, nažalost, da ne ulazim sad u detalje teme, gotovo su svi vinogradi propali i morali su se saditi ponovo. Sad ja vas pitam, zamislite koja je to ljubav, koja je to navika, koji je to interes gospodarski. Dakle, ulaziti u jedan tako veliki posao, sve ti odjednom propadne, dakle, tvoj izvor prihoda, koji je bio značajan izvor prihoda, vidjeli smo ovoga, ali je jednako tako, puno novaca treba, puno truda. Evo, Cirak je na 4 godine, iako je bio gradonačelnik i plemenitaš i bogataš i tako dalje, i dva vinograda imao, on je ovaj svoj na Garevici na 4 godine regenerirao dok nije u potpunosti obnovio. Evo, ovo je jedna rijetka fotografija zapravo tih mladih vinograda koji su poslije one pošasti, evo, ponovo nakon početkom 20. stoljeća zazelenili ovom plemenitom kulturom naša brda. E sad, kad smo kod tih jednostavnih, dakle, vinogradarskih koliba, 70. godina, evo, isto ovoga su se snalazili naši vinogradari. Ovo je prekrasna fotografija našega Josipa Horvata, vinogradara, odnosno iz vinograda njegova oca Šandora. Znači, ono sve što vam treba, da se sklonite i da imate gdje ovoga čuvati alat. Martinčići su isto imali veliki vinograd i doista su nekoliko generacija je održavalo taj vinograd i vidimo po njihovim fotografijama koliko su oni uživali, evo, u fotografiranju vinograda ovoga oko sebe, i u njihovim fotografijama, evo, možemo nazrijeti, dakle, i položaj tih pojedinih vinogradarskih objekata, odnosno koliba, obično su bile na kosi, dakle, na samom vrhu. Ovo je isto iz obitelji, odnosno Scarlett Devčić fotografija iz naše Ivane, gospođe Ivane Tancoš. Evo, vidimo ovdje na mjestu gdje je nekad bila Talerova u blizini, zapravo čak 3 mi se čini ovoga vinogradarska objekta, odnosno kolibe ispod Svetog Josipa.
I evo, gdje god vam pogled skrene, na kojoj god fotografiji imate različite vrste, različitih materijala, objekte, ali oni su najčešće ovako, evo ovo je opet Martinčićev vinograd, jedan od, znači ovoga s tim trijemom, ovako izgledao ovaj, kad se malo bolje pogleda, a ovako s ove strane, dakle kad biste se penjali, dakle ovim improviziranim, a opet dovoljno čvrstim stepenicama skroz do vrha vinograda gdje je bila ta koliba. Obzirom da je Vjekoslav Martinčić bio i poduzetnik građevinski, on je sebi mogao priuštiti evo i ovakvu prekrasnu kolibu koja je ostala u tim malim gabaritima, bez obzira koliko bila razvedena i koliko bila simpatična. Vidite da dvoje ljudi jedva stanu na ovaj trijem. Tu je naravno i vidikovac prema Požegi u drvetu. Obično je to bilo ovoga zeleno drvo. I ova jedna fantastična vinogradarska kuća spomenutog Fabijana. Naime, gospodin Fabijan, odnosno Jakov Fabijan, vam je početkom stoljeća bio dakle, gostioničar, bavio se dakle, ovoga, tim, tom uslužnom djelatnošću, ali je kao čovjek poduzetni bio i predsjednik svih dakle, gostioničara Požeškog kraja i bio je član poglavarstva. I onda je on silno zagovarao ovoga priču da bi Požegu trebalo napraviti, kako je on to rekao, Požega je trebala postati grad lječilište grožđem. Dakle, to je očito bio trend ovoga u Europi i s tom idejom gospodina Janović mi neki dan u razgovoru rekao, bavili su se vinogradari Požeški, odnosno vjerojatno na ovoj razini i grada, i 50. godina. Dakle, uvijek je postojala ta nekakva ideja i to tinjanje, gle, imamo ovoga jedinstveni običaj Grgurevo, imamo predivnu prirodu, imamo krasnu klimu, imamo grad naslonjen na brda sa vinogradima koji su dio toga grada, doista nema razloga da ovoga to Požega i ne postane. Vrijedi za budućnost razmisliti. Njegova koliba je bila prekrasna, evo isto mala, ali na kat pa se čini većom, sa sjajnim detaljima, dakle freskama, odnosno muralom vani, pa onda evo ovaj šindrom krov, puno zanimljivih detalja na mjestu kolibe vinogradarske gospodina Šajnovića. Dakle, tamo u blizini ove barjaka, odnosno zastave. Jedan vinograd, imali su oni još vinograda i preko na velikom kamenu. Evo kako izgledala vinogradarska koliba vinogradara Barišića, Primorca. Ovoga, evo isto ove klasične stepenice po kojima se toliko puta gore dolje u poslu ovaj silozilo i penjalo. Gospodin Drago Lojber mi je neki dan povjerio sjećanje na svoje djetinjstvo, jer on je odrastao ponad ispod tih vinograda, da je, dakle, unutrašnjosti je bila oslikana sa negativima lastavica, znate, kao ono mustra, kao šema. Dakle, evo, ja već mogu zamisliti kako je, ovaj, kako je to izgledalo. Ona je, naime, bila kraj Kojdlove vinogradarske kuće. E sad, kad već spominjemo Kojdla koji imao ne kolibu, nego kuću, iako je on možda zvao i kolibu, ovo doista možda ne možemo nazvati kolibom, ali možemo nazvati vinogradarskom kućom, jer to je doista bila kuća. Neki vinogradari su se puno zbiljnije bavili tom cijelom pričom, kao što je to recimo bio djed našeg Ivica Janovića, Ivan Josip Kindler, jesam dobro rekla? Kindler, tako je. Sad mi se već ovaj, miješaju prezimena. Dakle, ulica danas je to Pavla Talera, odmah desno iznad Grginog dola, a nekad je dakle ovoga to bio početak vinograda. To su vincili, odnosno vinogradarske kuće koje su služili kao vincilirske kuće. Naime, veliki vinogradari su rado imali dakle zaposlene vincilire sa njihovim obiteljima. Obično su to bili iz redova tek doseljenih stanovnika u Požegu ili onih manje srubova grada, manjeg imovinskog statusa koji su rado, znači, živjeli i održavali vinograd, brinuli se o vinograd, o vinogradu ovoga svoga gazde. Jedan dio je bio zadržan za druženja ovoga vinogradara i njegovu obitelj, a drugi dio je koristila dakle vinogradarska
odnosno vincilirska obitelj, i dolje su obično bili ili u blizini gospodarske prostorije, znači za držanje krava, svinja, evo vidimo i pilića, svega je tu bilo, koje su onda znači po određenom modelu dijelili i vincilir, odnosno i sam gazda. Evo vidimo Josipa Kindlera ispred svoje vinogradarske kuće. Jednako tako lijepu kuću je imao vinogradarsku i imali su Kraljevići. I to naravno u Požegi govorimo, na brdu Đurđevac, kod Snježne, iznad Snježne Kospe. Oni su tamo imali matičnjak, dakle jedan od prvih privatnih rasadnika loze, jer su shvatili zapravo poantu kad su nestali vinogradi, da će ljudi obnavljati, da je tu mogućnost dobre zarade, ali i pomoći, dakle da ljudi ne moraju kupovati daleko nego odmah im je to tu blizu. I oni su imali doista prekrasnu vinogradarsku kuću. Evo, jedan dio je koristili Kraljevići, a drugi je dio bio za vincilire. Na jednom od ovih zabata je i čuvena jedina freska našeg najvećeg slikara moderne Hrvatske, Miroslava Kraljevića, koju ćete uskoro moći vidjeti u našem budućem stalnom postavu na kojem radimo ovih dana, odnosno mjeseci. Kraljevići su imali u Dragi, odakle su prvotno i potekli, velike vinograde, jer oni su doista ozbiljno shvaćali taj posao. Bilo je više braće i doista su se podijelili na jedan mudar i pametan način, tako da su Ladislav Kraljević imao. Evo vidimo obitelj vincilirsku ispred kuće. A kao što sam rekla, gospodin Mirko Kraljević je sebi očila ga kad je kupio apoteku, odmah kupio i pogled na apoteku s brda, ovu jednu lijepu, malu, skromnu vinogradarsku kolibu koja je zapravo u gabaritima onakvima kakvim smo pričali, s tim malim trijemom. U njegovom slučaju tako teren je zahtijevao da se ulazi stepenicama, znači ne iz trijema, nego ravno kad se dođe iz brda. Inače su ove kolibe naravno služile kao baza za sve moguće vinogradarske poslove, dakle koji su se obavljali tijekom cijele godine. Znači, ovo mi se čini da je iz obitelji Mire Dvoraček, ovo je gospodina Josipa Horvata, njegov otac Šandor, pa evo jedan od nadničara uživa u pogledu iz njihove vinogradarske kolibe. Gospodin Dvoraček u svojoj, evo vidite kako to izgleda kad se stisne, pa kako se može lijepo objedovati za vrućih ljetnih dana kad nešto radite, dakle na tom vinogradarskom trijemu, uz obavezne ove vuče zube, niz ukrasnih detalja drvenih kojim su obilovale te vinogradarske kolibe. Evo vidimo moderniju izvedbu, ali je isti princip. Dakle, gospodin Šandor, drugi vinograd, odnosno drugi objekat, u nastanku je, čini mi se, trijem, ali evo, njegovi rabotari časti svoje rabotare. Upravo se toči rakija. Naravno, ono što je jako zanimljivo i posebno meni osobno dirljivo, nijedan od tih vinograda vam nije bio ograđen bilo kakvim ogradama. Vi ste u šetnji, najnormalnije mogli se šetati po tuđim vinogradima, mogli ste sjesti na klupicu, mogli ste uživati u pogledu, ali naravno vodili ste računa da ne oštećujete imovinu. To govorim o ovom vremenu do prije Drugog svjetskog rata, poslije to se malo i promijenilo, jer je već sve više i više bilo tih mladi koji su se zabavljali na uništavajući tu imovinu. Evo vidimo Danicu Barišić kraj svoje kolibe, odnosno svoga oca čita knjigu. Ove prekrasne Martinčićke, odnosno Dujičke cure, vidite koliko je zapravo mali taj prostor bio. Evo, još se ljepše vidi na ovoj predivnoj antologijskoj fotografiji gospodina Mirka Čepelaka, znači mali prostor, ali u kojem u veselju stane sedmero mladih muškaraca. Naravno, mjesta za stol je moralo biti.
E sad, pogledajte vi ovu prekrasnu, jednostavnu, dakle, baš onakvu klasičnu vinogradarsku kolibu našega frizera, odnosno požeškog jedno vrijeme, 20. i 30. godina najpoznatijeg brijača i frizera Franje Dujića, koji je, dakle, obnovio svoju vinogradarsku kolibu, nazvao je Vila Zdenka prema baki naše Ivane Kindl, dakle, jednoj od svojih kćeri, i pozvao u goste svoje prijatelje i uz obred krštenja obavio je po križevačkim štatutima obred krštenja te, naravno, sve to bilo u šaljivom tonu, te svoje vile, i o tome nam svjedoči. Mislim, najsretniji smo kad povežemo vaše fotografije sa nekim od periodike, dakle, koja je u Požeg izlazila, jedno vrijeme čak dva tjednika su izlazila, Požeške novine i Slavonac. U Slavoncu, znači, koji nije imao fotografija, vi nađete zapravo ilustraciju za taj tekst. I ovdje u ovom jednom broju 32. godine detaljno se opisuje na šaljiv, naravno, način kako je izgledalo to krštenje, i autor tog teksta se zapravo šali i kaže: ti naši vinogradari su imali osim grgureva puno titluša, znači ti koje kakvih svetaca, odnosno razloga zbog kojih bi slavili, pa između ostaloga evo i posvetu kolibe, ali slavili su evo i posvetu štrcaljke i popravak sumporače i popravak vinogradarskog puta i nema šta se nije slavilo. To je, znači, vinogradi jednako ta nekakva, rekli bismo, dobrovolja. Dakle, ja nisam srela vinogradara, a među vama ima jako puno vinogradara koji nije dobre naravi, koji nije raspoložen, koji nije druželjubiv, koji nema puno prijatelja i koji beskreno ne voli svoj vinograd. Dakle, ta ljubav i ta druželjubivost su povezani. I zato mi je beskreno drago, evo, što identitet moga grada, što su upravo ti vinogradi, odnosno ti ljudi. Idemo dalje. Evo, vidite, kad smo već kod kojekakvih, dakle, i vinogradarskih običaja, brojnih obiteljskih običaja, nema, sve se slavilo, dakle, u vinogradima, rijetko se šta slavilo po kućama, sve se slavilo u vinogradima. Evo, vidimo Vincelovo, neka vas ne zbune ove biskupske kape, radi se o Vincelovu iz zbirke gospodina Milinkovića, ali ovaj vinograd tako čuvenog trgovca Milerca. Dakle, evo, ekipa se skupila u Leptir mašnama slave Vincelovo. Evo kako to izgleda i danas kod vinogradara Josipa Pepija Horvata. Uvijek otvorena vrata, uvijek dobrodošli gosti, uvijek, dakle, i danas se jako, ali baš jako drži do tih vinogradarskih običaja, kao i kod većine, odnosno gotovo kod svih naših vinogradara. Tako da ja još jedanput povlačim znak jednakosti: vinogradari, čuvari tradicije. Zahvaljujući samo vinogradarima preživjelo je, dakle, grgurevo, jedinstven u svijetu običaj u Požegi, pogotovo u ovom teškom razdoblju iza Drugog svjetskog rata do 70. godina, zahvaljujući vinogradarima. Evo, kod gospodina Pepija veselo društvo i puca se kod gospođe Vesne Krmar, jedna prekrasna novo došla fotografija. Donosite nam te fotografije, sve vaše obiteljske, ali evo posebno ove vezane između ostalog za Grgurevo, jer se pripremamo i za monografiju Grgureva, dakle, u vinogradu. I ova isto po meni antologijska, tu sve znate o čemu se radi. Dakle, ne može se ne raditi osim o pucanju, odnosno o Grgurevu iz obitelji Čepelak. Svaki vinogradar, mnogi vinogradari, a i danas će vam to reći, da vinograd ne zahtjeva gospodara, nego slugu. To jesu možda bila požeška gospoda, međutim, održavanje vinograda, organiziranje njegovog uroda, odnosno od početka do kraja svih tih poslova vinogradarske godine, bio beskrajno zahtjevan posao. I evo sad vidimo već mnoge vinogradare koji su živjeli sa svojim vinogradom i kad se nije radilo, oni su ih stalno obilazili. Evo ovdje vidimo
Juliusa Mihelića u ovoga vinogradu, ovoga, ja mislim da je to kod Kraljevićevih. Neki su ispavali u vinogradu, kao što je to čuveni stric Laca ovoga iz obitelji Kraljević, pa onda Martinčići. Ako netko prepoznava gospodina, meni je jako, jako poznat, a ne znam tko bi to bio. Dakle, to je ta ekipa kad se prošetaš, da ne ideš sam do vinograda pa povedeš si i društvo, ili ideš naprosto sam obić, kao što je to gospodin Toma Tancoš u svom u obilasku svoga vinograda. Vinogradi su se počeli intenzivno obilaziti, naravno, već ono debelo pred kraj zime. Ovdje vidimo nasmijanog, prekrasnog trgovca Josipa Kindlera, djeda našega Ivice Janovića. Pozira onako baš s ponosom ispod svog vinograda. Dakle, on je krenuo, kao i ovdje što vidimo na Sonama, dakle, da se u snijegu, da se po snijegu išao u vinograde, obilaziti vinograde. Ovo je iz zbirke Željka Hiršmana. Dakle, išlo se obilaziti vinograde i vidjeti što se dogodilo. Nekada su, naravno, gospodina Janović će točno reći do kad su bili okolčeni vinogradi, dakle, uzgajale se vinova loza uz kolce, ali definitivno, znači, snijeg je učinio svoje i prirodne nepogode su učinile svoje i svaki vinogradar je morao pregledati kakvo je stanje da bi znao organizirati koliko mu treba rabote, dakle, za popravak. Ova je prekrasna fotografija Kazimira Baloga, i odnosno iz obitelji Nedela. Ovdje vidimo i čuveni, dakle, Okapavac, brdo, i čuveni Lermanov vinograd, evo, bio je u to vrijeme zapušten, vide se samo terase, ali kad bolje pogledate, točno možete vidjeti dakle, ove vinograde koji su intenzivno bili obrađivani. I evo, Nedela Ruda sa svojim pajdašem lijepo sjedi na ovim kolcima, pritkama, i koje samo čekaju da se otopi snijeg i da nadničari mogu krenuti ih zamjenjivati. To je inače isto bio dodatan, kao i svi drugi, dakle, nadničarski poslovi, sjajan dodatni izvor prihoda. Šteta što to više danas nije tako iz perspektive, jer bojim se da je to nedostatak radnika razlog zašto nema puno vinograda danas. Dakle, sjajan izvor prihoda, između ostalog i pravljanje tih kolaca seljacima. Oni su cijele zime pripremali, nisu imali svojih poljoprivrednih poslova, i onda se to, naravno, prodavalo vinogradarima. A kad smo kod nadničara, ovo je fantastična priča. Znači, svaki je gazda imao svoju ekipu u koju je vjerovao i koja mu je iz godine u godinu, dakle, imao je povjerenje u te ljude, obavljala posao, ljudi su već znali što i kako treba. Ovdje vidimo doista isto jedna posebna fotografija u dvorištu Kraljevićevih, odnosno danas Diklićevih, okupljanje rabote. Vidimo niz detalja, vidimo gospodina Kraljevića s tekicom, dakle, sve će se bilježiti ko je koliko, šta i kako radio. Gospodin Diklić je rekao da su nekada u to doba dobivali uz plaćenu cijenu pola litre rakije svaki nadničar i litru vina, ali onog pravljenog vina, dakle, drugog takozvanog vina koji se pravi od dropa ponovo provrivenog sa šećerom, ali evo, šta je tu je, to je bilo pride. A gospodin Lojber mi je napomenuo, mislim da je to onda tamo negdje od 50-ih, odnosno 60-ih godina, da su uz, znači, to turakiju i vino još dobivali kilogram masti, kilogram slanine ili 2,5 deca bučinog ulja. Dakle, to je bila onako nekakva cijena. Evo, i kod Josipa Kindlera u vinogradu, pogledajte vi koji je to posao bio učvršćivanja tih kolaca, i ponovo, evo, orezivanje kad krene sezona.
Prekrasna fotografija, sad niz fotografija obitelji našeg doma Goja Zarića, odnosno njegovog djeda Vlade Vincijanovića kao mladog koji evo uspješno organizira svoje nadničare koji sade. Očito je ova djevojka ima ovoga i kanticu s vodom pa će odmah i zaliti ovo što ovaj ovdje čovjek sadi. Dakle, lozu ova druga dvojica učvršćuju stupove i evo cijeli niz, evo vidimo i ovdje prekrasne vinogradarske kuće i vidimo dakle čitava brda prekrivena vinogradom. Ovdje se također sadi, kopale su se duboke rupe, pa se onda i gnojilo. Evo vidimo ovdje ovoga kako se kako ova žena iz Košara gnoji i zapravo je doista vreme plov su ove vaše predivne fotografije gdje znate ono, možete vi slušati kad vam ljudi pričaju, ali i toga ima nažalost sve manje, ali kad vi vidite, onda vam se čitav film odvrti i naravno niz predivnih detalja možete otkriti ako se bavite recimo arhitekturom vinogradarskih koliba ili položajima i tako dalje. Okopavanje, pogledajte vi koliko je nadničara bilo kod Vincijanovića Vlade. To je ono desetak ljudi u jednom u redovima su ovoga okopavali vinograd i evo ova pre meni draga fotografija Martinčićevih pokazuje koliko zapravo ste bili u dobrim odnosima s tim vašim nadničarima u neku ruku obzirom da su oni s vama radili cijele godine u vašem vinogradu, bili ste i obitelj. Marija rođena Schneider udana Barišić je naravno svom mužu pomagala u vinogradu. Rekao je gospodin Lojber da se ovdje radi o štucanju. Pa onda evo i njegova kćer Danica, dakle i obitelj je pomagala. Evo i kod Ulovih jedna prekrasna fotografija u vinogradu. I naravno, jedan od najzahtjevnijih i najtežih poslova je bilo prskanje. Rekli smo da smo bili tvrdoglavi do filoksere, ljudi to nikako su usvojiti tu naviku da treba redovito prskati, a onda kad smo izgubili sve i kad smo uložili silno novaca u ovoga, obnovu tih vinograda, e onda smo bome počeli ovoga redovito uvoditi znači, te navike njegovanja vinove loze, tako da ovakve scene su bile redovne po vinogradima. Sad kad vi vidite zapravo koliko je stalno bilo tih poslova, koliko se često prskalo, koliko se često okopavalo, orezivalo i tako dalje, pa to je bila stalna živost u vinogradima. Da ne kažem ovoga, ova ekipa sa sela, da iz određenog sela, recimo iz Drškovaca ili iz Jaguplija ili odakle je već tko imao svoje nadničare, kad su zapjevali na tom brdu, to je bila ono, predstava za cijelu Požegu. Dakle, evo, predivna fotografija, nedavno smo ju ovoga upecali, odnosno dobili zahvaljujući obitelji Jozanović, Sofiji i Franji. Ovdje vidimo kako se pripremao, znači, pripremala ta galica s krećom gašenim. Vinogradari, ovi gradski, ovo mi se čini da je i završio, još nismo pokupili meta podatke. Znači, ovi veći vinogradari ovoga gradski su imali betonirane one dakle spremnice bazene za kišnicu, pa je to bilo olakšavajuće, ali evo, moglo se i ovako. I sad pogledajte, ova djevojka dakle grabi tu galicu, ima mi recept ovoga, ali nemamo sad vremena ga pročitati, gdje Pištak Hojdl 892. ljude uvjerava da trebaju prskati smetlicama s tom smjesom ovoga po vinogradima, jer još nije bilo štrcaljki. Evo vidimo kako grabi u ovu posudu i onda te posude djevojke nose, odnosno žene nose ovim prskačima koji imaju prskalice na leđima ili šprice, da oni ne moraju hodati. Dakle, to vam je, evo, i za prskanje jedna velika ekipa bome imala itekako što raditi. Evo, to je isto njihovi, znači sad su svi muškarci i žene ovoga na okupu. Bome velika rabota i bome veliki izdatak.
E sad, svatko je bio na konju koji je bio blizu, znači, ovih resursa, kao što je recimo voda. Evo, Barišićevi ispod čuvenom ovom valovu, odnosno prirodnom izvoru ispod Sokolovca, iako su oni imali kraj svoje vinogradarske kuće, dakle, ovo je kuća Kojdla, Josipa, Stjepana Kojdla, ali ovoga imali su svoju cisternu. Ovo je predivna, dvije fotografije, znači, jedna je naše Dubravke Matoković, početkom 30-ih godina, njen djed, a ovoga Đuro, a ovo je, evo, gotovo iz istog mjesta ovoga snimano, naše Skarle Devčić, dakle, njena baka Barišićka, ovdje ovoga, vidimo da se ta cisterna još nadogradila, znači da, je, da su ljudi ulagali u takve resurse. Dobro su prolazili oni koji su imali svoje bunare, kao što su to Margetići, koji dan danas imaju ovoga taj vinograd, ali oni koji su pravili bunare, dakle, bunari su se i pravili, ovo je 70. godina, predivna, beskreno smo zahvalni gospodinu Josipu Horvatu na, to su isto obiteljski, dakle, vinogradi, kroz nekoliko generacija fotografirano i puno ljubavi u svim mogućim detaljima. Dakle, imamo ovoga, on je to opisao da je to građenje bunara Đure Utješanovića. I tu je, dakle, vidimo cijevi, vidimo cijelu ekipu susjednih vinogradara koji su udružili snage da naprave čovjeku taj bunar, koji je imao na kraju, to je isto meni prekrasna slika, dakle, aluminijski lončić na lancu na kojem je pisalo: ovaj sam lončić ukrao na Đurinom bunaru. Na neki način to vam je suvenir koji niste ponijeli sa sobom, nego, kao što sam rekla, slobodno ste mogli šetati, koristiti se sa svim, ali niste smjeli krasti. Ako ste ukrali, evo, pratila vas je, sve je pisalo na tom lončiću. Oni koji nisu ovoga imali prirodnu vodu, oni su bome dovozili vodu kroz ovako strme putove, znate i sami kako izgledaju naša brda, kolima. To su obično bila i manja ovoga kola i ne samo vodu, nego i sve ono što je trebalo. Na ovoj fotografiji Martinčićevih vidimo najstarijeg, prvog, jednog od prvih primoraca doseljenih u Požegu, Ivana Martinčića, krajem 19. stoljeća, s njegovim sinom Vjekoslavom, koji je ovoga očito pudari. I meni se čini da je ova cijela ekipa njegove obitelji došla naprosto k njemu ovaj, praviti mu društvo, jer vidimo da je tu i tambura, vidimo ovoga, poslije ćemo nešto više reći o tom pudarenju, vidimo ima i ovaj, vina i soda vode, dakle, njegov sin Zdravko kao dječak. Ovoga, ta kola su puno značila u tom dovozu prema gore u vinograd, svega što je bilo potrebno. Naravno, poslije su ovoga, evo, još Branka Martinčića na 70. godina ovom ovaj, simpatičnom traktoru, pa onda jedan mali ovaj, traktor, kako se zove, Vinko? Tomo Vinković, ali vi ste ga zvali u kući? Dobro. Uglavnom, ovoga, evo, Šandor ovaj, sa pozira ponosno kraj svog malog ovoga, Vinkovića. Ali meni se čini, recite mi sad, jesam li u pravu, gospodine Horvat, da je ovo vaš otac? Meni se čini i po magarcu kojeg prepoznajem, poslije ga je on prodao Martinčićevima, ovoga Šandor, a fotografija je nastala na Kapavcu iznad kuće našeg Željka Hiršmana, pa evo, kod njega smo zatekli ovu fotografiju. Ovoga, dakle, magarci u Slavoniji, gospodin Štirmer nas je ovoga, molim? A nije Šandor. Evo, onda neki drugi vinogradar sa s tim magarcem. Dakle, asocirao je gospodin Štirmer s pričom da su se i gospodinu Martinčiću vukle noge ovoga po podu, kad je, odnosno po zemlji, kad se penjao, ali magarci su bili jako zahvalni. Ovdje vidimo našeg Željka Hiršmana, vidimo samarenog magarca. Vidimo kod Boučekovih, odnosno kod brata gospođe ovoga, Ljubice Bouček, vlasnika vinograda Josipa Vodičke. Tako je, također vidimo magarca, da li je bio njegov ili ne, to tek trebamo ovoga utvrditi. I magarca gospodina Martinčića.
Da. I ovdje vidimo iz prve ruke, dakle, ovo je obitelj Vinković koja je imala kuću odmah na Sebastijanovom trgu i nisu imali puno gore do vinograda, ali evo, trebalo se stvarno puno toga nositi kad bi dolazila ekipa i kad se jelo i družilo. I onda je, evo, doista i Vajnik se nosi i sa obe strane vidimo košare i još ova kćer gospođe Vinković sjedi na magarcu. E sad, kažu vinogradari, posebno u ovim starim izdanjima Požeške periodike, vinogradi su se branili krvlju. I doista ovdje vidimo Zdravka Martinčića s puškom, dakle vrijeme pudarenja. Mjesec dana nitko nije smio ulaziti u vinograde. Tijekom prošlosti na različite načine su vinogradari rješavali, dakle, sistem obrane od životinja, vinograda od životinja i od ljudi. Posebno iza Prvog svjetskog rata su se počeli krasti grožđe i prodavati i na tržnici i po trgovinama i tako dalje. I gledajte, toliko ste puno uložili čuvanje vina, to vam je bila svetinja, dakle, u koju nitko nije smio dirati. I doista se čula sam, evo, gospodin Lojber je rekao, iza Drugog svjetskog rata nije bilo toliko pušaka, niti se vjerojatno smjelo u pudarenje nositi, ali su znali imati veliku letvu sa čavlima, skinuti glavica i sad kad te dohvati, ne pada ti na pamet zapravo se šetat u vrijeme kad znaš da se ne smije šetat u doba zriobe grožđa do berbe, mahom su to ljudi i poštovali. Ali evo, za svaki slučaj tu su bile dvocijevke, tu su bile i zračne puške iz obitelji Martinek, odnosno naše Suzane Jeleć, baka. Samo su smjeli dolaziti, neću ulaziti sad u sistem plaćanja na koji način i kako je tko organizirao kroz prošlost, dakle, uglavnom po dva vinogradara su čuvala ili vinograd veći ili cijelo brdo gore dolje od jutra do mraka, to je bio ozbiljan posao i nekad je plaćao grad, nekad vinogradari, kako tko. Htjela sam reći da je samo obitelj, neka čak i uz propusnice, smjela dolaziti u vinograde, isprobavati bratjevo stolno grožđe, isprobavati slatkoću i tako dalje i vršiti pripreme za berbu. Ovdje vidimo našu Marcelu Kir u vinogradu Kirovih u Brestovcu, našeg šarmera Toku Vincijanovića sa svojom djevojkom, s djevojkama. Dakle, proba se grožđe, ovo ne bismo znali što se ovdje događa kod Margetićevih, da nam iza nisu napisali da probamo da li je grožđe doista slatko uskličnik, Požega 38. Dakle, doista se išlo isprobavati grožđe, evo još jedna prekrasne Marcele Kir mame. Pa onda Nada Kraljević sa svojim unukom Mislavom, koji je podrastao pa je sam morao onda ići po grožđe, što baš nije bio jednostavan posao, znate kad dijete naterate da se penje, ali evo, šta je bida i baka kažu, to se mora napraviti. Zahvaljujući gospodinu Badanjku sačuvala se i ovo isprobavanje grožđa našeg čuvene kolačarice Mire Matić, oca, dakle, arslanovačkog stolara gospodina Matića u njegovom vinogradu. Evo još malo veselog društva Diklićevih, Vera Diklić. Dakle, očito je preko veze smjelo i malo veće društvo doći isprobavati grožđe. A zapravo grožđe se prije berbe bralo na, dakle, lozi, posebne ove stolne vrste, ali ove vi ćete bolje vinogradari znati koje točno se najduže drže. Dakle, one bi se odrezale, stavili bi se krumpiri, gospodin Diklić mi je to neki dan pričao, i onda bi se krumpiri da održi vlažnost i držali bi se obično u podrumu gdje je bilo najvlažnije, tako da biste, evo, usred snijega imali fino grožđe za Božić. Dakle, tako su mahom radili svi.
Pripreme za berbu su bome bile velike i u vinogradima, ali i u podrumima. Pralo se, nije bio jednostavan posao oprati sve ovo suđe drveno, da ne ulazim sad u detalje, krećili bi se, ovo je obitelj, podrum obitelji Martinčić, krećili bi se podrumi, iznosili bi, što se god moglo iznositi van, iznosilo, sve bi se čistilo od lega dolje do buradi. I onda bi kretala berba. Prekrasna fotografija na Đurđevcu, vidite vincilir s popisom svojih berača, koliko je to bio ozbiljan i odgovoran posao. I naravno svako je došao sa svojom posudom, svi spremni, orni, zora rana, idemo brat grožđe, evo i u Dragi. Seoska ekipa, znači iz okolnih sela i same Drage, a onda u toj istoj obitelji tamo negdje 60-ih godina, evo tu se već uključio i gospodin Diklić, nam se oženio kod Kraljevića Vera i gospodin Mirko, znači već je šira obitelj, odnosno obitelj sudjelovala u berbi, manje je bilo očito i vinograda, ali uz nekoliko pouzdanih glavnih ljudi koji su radili neke osnovne stvari. Evo prekrasne fotografije iz Margetićeve zbirke, kod časnih sestara, gospodin Margetić je njima pomagao i evo vidimo kako izgledaju te za one koji nikad nisu vidjeli kako se bere grožđe i čuva za Božić. Naravno da su i fratri imali svoje pomagače, najčešće su to bili Drškovčani, ali i članovi zbora Franjevačke crkve i prijatelji samostana. Tu imamo nekoliko svećenika koji su isto u civilu, jednako rade kao i svi ostali. I vidimo ovu čuvenu njihovu vinogradarsku kuću na samom Sokolovcu koja je isto izgorila u požaru i danas je više nema. Zahvaljujući znači i Jadranki Kuntić iz Križevaca, njena mama je Drškovčanka, pa evo ovo su beračice iz Drškovaca. Pa onda još malo Kraljevićevih. I onda znate, kad se zadnja prosić utovari, već se vadi harmonika, već se toči i slavi. I ono što je zapravo fascinantno, sad ćete vidjeti na ovim fotografijama, ovo je Vincijanovićevih, koliko nijednog ne vidite smrknutog u tog teškog posla koji nije bio lagan, sad ćemo vidjeti. Svi su bili beskreno sretni i veseli. Mislim, to veselje u tim vinogradima je doista zarazno. Evo, vidimo ovdje kod Martinekovih čuveni naš fijakerist, zadnji fijakerist Martinek, naša Željka Martinek i cijela ta obitelj s prijateljima. I nekada koji je imao veliki vinograd, dakle, uz ono što su dobivale novce za nadnicu i što je već pripadalo, imali su si pravo nabrati grožđa. U manjim vinogradima to je bilo kilogram dva, a evo vidimo kod gospodina Pepija, pa to su se gajbe dijelile. Idemo na godinu kod njega pomoć. Evo, vidimo još malo kako izgledala ta vrlo mukotrpna berba, znači vinove loze uz kolce. Glavni je bio Futunjaš koji je naravno obilazio sve beračice, pa su onda one amperom, evo vidimo mlade berače. Evo, naše Melite fotografija. U svakoj obitelji uvijek je netko negdje sudjelovao, pa se zateknu te obitelji, te fotografije iz berbe. Pogledajte vi samo ovo, to je dolčevitka i maltene odijelo 60. godina, ništa se nije prepuštalo slučaju. Evo gospodina Šandora, pogledajte vi kako on ponosno pozira, dakle, početak berbe kraj svog vinograda, odnosno koja je to sorta? Jel se može meni se čini kao da je tamno grožđe.
ali evo, bit će prilike za analizu, zato su nam te fotografije dragocjene. Vidimo mnoštvo ženskadije, vesele, pjesma, pocikivanje. Novine ove starije prije Drugog svjetskog rata spominju pucanje. To je bilo sveopće slavlje. Znate, kad imate nešto što volite i onda vrhunac toga što volite je berba, dakle, veselju i radosti nema kraja. Evo vidimo kako se puni Futunja kod u Dragi i vidimo čuvenog, jedno od rijetkih fotografija čuvenog agronoma Vlastelića, već evo u starim danima. On je bio u Trenkovu također jedan od glavnih ekonoma. Vidjeli smo na početku tamo gospodina Vladu Vincijanovića kao mladića, kako upravlja svojim nadničarima i radi u svom vinogradu, a ovdje ga vidimo, vidite da je to, kad vas zarobi taj vinograd, to vam je ono od ranih nogu, pa skroz, evo, do duboke starosti, do god možete, on je u svom vinogradu, sudjelovao i to, evo, u teškom poslu nošenja Futunje. Gospodin Toka Vincijanović, sad vidimo malo drugog materijala Futunje, poslije su znači drvene, pa onda ove limene pocinčane, i evo kod gospodina Pepija su u novije vrijeme i naravno ove plastične Futunje. Ako nije bilo dovoljno ampera, onda se ili Futunja, onda se nosilo grožđe u ovakvim košarama. I prvi posao je znači bio reblanje na ovim reblačama ili rebračama. Ovdje vidimo kod Kraljevićevih isto, dakle, nije bilo jednostavno odvajati bobe od peteljki i žuljati rukama kroz ovakve žice, koje su znale biti jedna ratna fotografija kod fratara u vinogradu naše Dubravke, različitih dakle oblika, ali sistem je znači bio isti, radila jedna ili dvije žene, vrlo, vrlo težak težak posao. Evo ovdje kod Martinčićevih vidimo znači i nad kacom rebrača, ali i ruljača muljača pripravljena znači za dropljenje, opravljenje tog masulja koji će se onda, vidjet ćemo, tovariti u Prosiće i Via Požega niz ova naša strma brda. Evo još malo i evo gospodin Zdravko Martinčić za vrijeme rata časkom je skočio malo pomoć svojim roditeljima, jer to je doista bio veliki posao i posebno mlade gazde htjeli su biti prisutni kod ovoga, pa je uspio doći, znači ruljača muljača nekada i ruljača muljača u suvremenije doba kod našeg gospodina Horvata u vinogradu, ali evo, ovo je poseban stroj, opaki stroj kod velikih vinogradara bio, dakle, govorimo tamo od negdje 20. i 30. godinama 20. stoljeća, dakle, vidimo parni stroj, dakle, s ovom remenom, tako je da se upravljalo s ovom ruljačom muljačom, koje velike količine, dakle vidite koliko toga ima, pripremala za tještenje. Gore vidimo gospodina Dragana, tada ministra Kraljevića, ministra države. Evo, kod našeg Fabijana, pogledajte vi koja je to različitost, dakle, i građana, i seljaka, i obitelj, i pomagači, i ono što, zbog čega pokazujemo ovu fotografiju, su, dakle, išlo se i volovima. Nosilo se, znači, taj masulj se nosio grožđe dolje u podrume na tještenje, pa onda naravno bilo je i sa konjima, najčešće sa konjima. Ono što naši kazivači pamte, evo doktorica Diklić, dakle konji jedu, čekaju da se napuni Prosić, pa njen brat uz konje. I onda evo ova suvremenija verzija gdje ne morate hraniti konje, dovoljno je natočiti benzin i išlo se nizbrdo. E sad zamislite vi iz Drage,
voziti prosiće do pod grad gdje je gospodin Ladislav sebi napravio ovu ugaonu kuću sa ogromnim podrumima. Koliko je tu trebalo truckanja i koliko je to moralo se čekati dok se dođe, vrati, morala je biti uigrana ovoga ekipa. Ovdje čak vidimo, još nisu za šemperita, po dva prosića ovoga na jednim kolima i to, isto toliko i na drugim kolima. Prekrasne fotografije gdje vidimo taj sistem toliko jednostavan, toliko praktičan, dakle, prevažanja tog dragocjenog tereta po strmim požeškim brdima. Imamo iz obitelji Martinčić, imamo vam ovoga, vidimo ovdje šemper, vidimo ovu amortizaciju od granja koja se pravila, odnosno gdje je ležala ta prosić. I ovoga, vidimo lancima kako je to sve bilo povezano i kočijaš i mali iza koji je ovoga vintao, odnosno bremzao ovoga da, ajme meni, opet smo prekardašili. Evo, bližimo se kraju, ja se ispričavam ovoga. Evo, kod gospodina Vlade sad vidimo kako izgleda kad vam se bure, odnosno prosić na kacu ovoga kod kuće kad ju dovezete prevrće sistemima, pa onda se otvara i onda evo taj masulj curi vam ovoga u kacu. I ovo je jedna simpatična fotografija koju smo mi koristili kao plakatnu našu fotografiju, jer doista odiše veseljem i radošću. Opet naš uvijek dobro raspoloženi od mladosti gospodin Pepi Horvat. Ali da vas ne zbuni, ovo je Požega, doduše nisu brda Požeška, nego su ljudi koristili svaki blagi uspon da mogu ovoga imati svoje vinograde. Ovo vam je današnja Basaričekova ulica, dakle lijevo od pruge prema Mihaljevcima. Dakle, svaka površina se za grožđe koristila. Gospodina Željka Mačeka, 20. godina, evo vidimo, zbijale su se šale za frkancija, evo opet kod gospodina Horvata i njegovo dvorište kako izgleda, sad ne znam je li to prije ili poslije završetka radova. Ali uglavnom jedno vinogradarsko evo dvorište. I kod Martinčićevih ovdje vidimo djeca već nestrpljivo čekaju mošt. Znači idemo tještiti grožđe da poteče ta dragocjena tekućina koja će uskoro prevriti i evo za Martinje ovoga već postati mlado, pravo mlado vino. Vidimo gospodina naše Mire. Tako je, naše Mire Dvoraće, gospodina Stjepana, Štefu, kako nije bio jednostavan posao, evo i gospodin Pepi. Dakle, ono, trebalo je tu više muškaraca, lako je bilo ovima koji su bili petero braće, ovoga, pa dovedu svako svoju obitelj, kao što su to tancoševi bili, ovoga, složna družina koja je u svim poslovima participirala posao. Ali evo ovdje vidimo Margetić i već se prvi mošt proba, dakle Milica, gospođa Milica već ovoga isprobava. Vidimo ovdje Marka, unuka gospodina Dvoračeka, kako ovaj pomaže svome djedu. Vidimo i mnoštvo ovih sprava i sistema. Ni u jednoj fazi, vidite, nije jednostavan posao nekada bio. Možda sada i je, ali i dalje je ovoga silan posao. Evo kako izgleda rastavljanje preše i dropa, skidanje dropa iz preše. I samo još da spomenemo, dakle, bilo je veselje, bilo je pucanje, puno se pjevalo, ljudi su se i častili, nikad obilno na berbama, uvijek je to vodilo se računa da se što više toga napravi, pa onda poslije ćemo ovoga slaviti, uvijek u vinogradima, evo, neka tekuća hrana, obično su to bili paprikaši, u modernije vrijeme, naravno da su to ovoga i pečenice, ali evo, dobro došao predah, tko šta uhvati, šta gazda donese, uglavnom su to bili ovi kolači. Evo vidimo ovoga, kako to izgleda onako s nogu kad se malo ovoga pojede. Ili časkom, ajmo pauza pa idemo popiti ovoga kavu. U svakom slučaju, evo, tambura, harmonika,
malo društvo, veliko društvo, tambura, dakle berba je povezana s veseljem i evo bližimo se kraju, ono što je meni fascinantno i djeca su bila uključena u sve procese ovoga rada, dakle i berbe između ostaloga, ne samo zbog slatkog mošta, nego naprosto su bili dio obitelji i to je bio njihov vinograd i oni su pomagali koliko su ovoga mogli. Evo, i dan danas je to takav običaj kod gospodina, čak mala futunja za malog berača kod gospodina ovoga Pepija Dvoračeka, Pepija Horvata, pardon, evo, pomaže se. I evo, posljednja fotografija kod gospodina Dvoračeka, Marka, dakle, djeca su aktivno sudjelovala u ovoj priči. Vidmar nam spominje poslije berbe, kad bi sve utihnulo, onda se išlo, ova starija djeca su išla paljetkovati ono grožđe koje još ostalo, a mlađi su izubili bundevu kao prosić i stavili na mala dječja kolica koje imalo svako dvorište i onda su uz vinjagu, uz put, okolo oživicu kupili, brali ovo divlje grožđe i igrali su se berbe. Dakle, ovaj, nije bilo Halloweena, nego je bilo igranja berbe grožđa, što nam puno, puno ovoga govori. Ja bi s ovim zaključila, zahvalila bi vam se na strpljenju i spomenula ono što nisam, što sam trebala možda na početku, da je naš grad Požega imao dva vinograda, dakle na Velikom Kamenu i na Rudoniću, koji do 50. godina je značajne prihode ovoga donosio gradu. Što više, jedan prosječan vinogradar je i 70. godina mogao kupiti poslije berbe od, dakle, tih novaca kad bi sve oduzeo i zbrojio ono što mu je ostalo, recimo stojadina. A novine nam govore da su u podrumu pod gradskom kućom, dakle, početkom stoljeća rekordan udrod je bio 500 hektolitara vina je grad čuvao, dakle, svojih koji je, naravno, ovaj, tržio s njima. A ono s čim ću zaključiti, jedna simpatična, ovaj, u to doba nije bila priča, nama danas je, dakle, veliki požar 842. godine koji je zahvatio trg, između ostalog i gradsku požešku kuću, ona je upravo obranjena zahvaljujući vinu iz podruma kojim se taj požar gasio. Dakle, bilo kuda vino uvijek dobro dođe. Hvala vam lijepo.